Prema riječima predstavnika sajta istinomir.ba u oči opštih izbora 2018. godine SNSD je dao 53 obećanja, DNS 72, SP 65, NDP 26, dok je Ujedinjena Srpska u predizbornoj kampanji dala 6 obećanja. Ukupni rezultati rada za godinu dana pokazuju da je od svega ispunjeno 9 obećanja, 3 obećanja su ispunjena sa zakašnjenjem, a 17 je ocjenjeno da su u progresu. Sa realizacijom je krenulo 99 obećanja, dok 85 njih nije ni započeto. Kada je u pitanju vjerovatnoća ispunjenja obećanja do kraja mandata, u neku oblast visoke vjerovatnoće ispunjenosti do kraja mandata palo je 13% obećanja, nisku vjerovatnoću ispunjenja ima 42% obećanja, dok neku srednju vjerovatnoću ispunjenosti do kraja mandata ima ukupno 45% obećanja. U oblasti ekonomije dato je 97 obećanja, a ispunjena su 3 koja se odnose na gradnju mosta u Čelincu, izgradnju elektrofiltera u termoelektrani Ugljevik i izgradnju nove gondole na Jahorini. U okviru ovih oblasti ima i 5 zaustavljenih obećanja koja se odnose na velike elektroenergetske projekte, među kojima su gradnje hidroelektrana Bug, Bijela, Mrsovo i Krupa. Bilo je jako dosta obećanja u kojima se radilo započelo, pa tako možemo govoriti i u kontekstu izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd, odnosno ovog kraka koji bi trebao da ide preko Bijeljine. Ta obećanja su ocjenjena kao započeta, s obzirom da su potpisivani neki ugovori i da se očekuje neki početak realizacije, kao i infrastruktura na koridoru 5C, ovaj dio koridora 5C koji prolazi kroz Republiku Srpsku. U okviru socijalne politike od ukupno 49 obećanja ispunjeno je jedno, odnosno obećanje SP-a o povećanju penzija. Sa zakašnjenjem su ispunjena i 2 obećanja SNSD-a koja se također odnose na ovu oblast. U okviru zdravstva Istinomir je pratio 13 obećanja gdje je ocjenu progresu jedino dobilo obećanje koje se odnosi na obnovu i rekonstrukciju bolnice u Foči. Obećanje koje se odnosilo na obnovu bolnice u Trebinju nije započeto, a dugogodišnje obećanje koje smo pratili iz godine u godinu, ono o izgradnju Dobojske bolnice, tek je započeto da se realizuje, odnosno položeni kamen temeljac. Također, neka od značajnih obećanja koja su data u kampanji govorila su o tome da će se raditi na tome da se izbjegne imenovanje stranačkog kadra, odnosno da će se raditi na depolitizaciji zdravstvenih ustanova, što se nije dogodilo. U oblasti pravne države nijedno obećanje u prvoj godini mandata nije dobilo ocjenu ispunjeno ili u progresu, dok je u oblasti spoljne politike jedno obećanje dobilo ocjenu započeto, a koje se odnosi na međunarodnu saradnju i povezivanje sa Srbijom, Kinom, Rusijom i evropskim državama. U okviru obrazovanja ispunjena su 3 obećanja. Dva od njih su ispunjena tokom prvih 100 dana rada i ona se odnose i na lokalne probleme, odnosno na izgradnju škola. Pored toga, obećanja koja su data tokom predizborne kampanje odnose se na izgradnju vrtića, gradnju škola. Predstavnici sajta istinomir.ba zaključuju da su se partije na vlasti Republike Srpske bavile polovinom datih obećanja, ali da tek 13% datih obećanja ima veliku vjerovatnoću da će biti ispunjena do kraja mandata.